Poštovani posetioci, dragi gosti, uvaženi izvođači programa, dobar vam dan i dobrodošli na 6. Gospojinsko prelo i poselo Leskovo 2024. Meštani ovog malog sela, ali velikog srca, već 6. Godinu za redom organizuju ovu manifestaciju koja za cilj ima očuvanje tradicije i običaja vlaškog kraja i vlaškog naroda. Ali da bi se ovakva jedna velika manifestacija održala, potrebna su i određena sredstva, te bismo da se zahvalimo našim prijateljima i donatorima koji su uvek raspoloženi za saradnju i da pruže odgovarajuću pomoć. Prijatelji ovog gospojinskog prela i posela su Mini Market Žakica i Dakica iz Luke i S-Line Marketi iz Vukovca. Takođe se zahvaljujemo i svim meštanima koji su potpomogli održavanju ove manifestacije, kao i članovima KUD-a iz Leskova. Današnji dan je i takmičarskog karaktera, učesnici su se nadmetali u tri discipline i to bacanje potkovice, nadlačenje štapom i skok u dalj iz mesta. Nešto kasnije proglasit ćemo i pobednike u ovim disciplinama, a odabrat ćemo i najlepšu devojku ovog prela i posela. Danas su nam u gostima, pored domaćina KUD-a Leskovo, KUD Miroč sa Miroča, KUD Jovica Janković Turku iz Manastirice, KUD Poreč Donji Milanovac, KUD Amater Topolnica, KUD Lozovica Gornjane, KUD Čobanica Klokočevac, KUD Vlaole, KUD Jasikovo. A sada bih pozvao gospodina Gorčila Potparu, direktora Centra za kulturu opštine Majdanpek, da vam poželi dobrodošlicu i otvori 6. Gospojinsko prelo i poselo. Dragi Leskovčani, svi prijatelji i gosti, posebno mi je zadovoljstvo da u ime Centra za kulturu i opštine Majdanpek otvorim ovu manifestaciju koja je zaista izvorna i čast mi je što mogu da prisustvujem nečemu što se još uvek bori za očuvanje tradicije, baštine i nasleđa. Koliko god da su sela se proredila, da je manje ljudi, svaki ovakav napor vredan je pažnje, vredan je pohvale i treba ga čuvati u krajnjim mogućnostima. Hvala vam svima što ste došli i još jedan put želim da se zahvalim ovim ljudima koji čine izuzetne napore da ovo velikogospojinsko poselo učine značajnom manifestacijom, prepoznatljivom na kulturnoj mapi ne samo opštine, već i šire, što ona svakako jeste. Divno je danas biti u Leskovu, divno je danas biti Leskovčanin i gost ovih ljudi, živjeli na mnogo, mnogo još godina i da ova manifestacija se širi i da dopre do svih delova Srbije. Uzdravljaju i gledali se svakom dobrom prilikom. Eto, lepe reči od gospodina Gorčila, a svaku manifestaciju treba započeti jednom zdravicom, tako da ću sada iskoristiti priliku da pozovem gospodina Vlastu Bačilovića, našeg čuvenog zdravičara iz Krivelja kod Bora, da nam poželi dobrodošlicu jednom zdravicom. Mi drag, sunt măreț și mulțumesc că am furtat am eu pe care îl cheamă Dragan Iancovici că m-a chemat să vin aici pe la voi în sat. Cu curșeagul în mână plecai pe drum din la Crivieri, pistă Corneana, Vlaulea și Săcova și iacem aici la voi în sat. Dar acum vorba din guriță, cu răchia din cârșeag și trochiță, vor să spună ceva la băiați, e veste și feciță. Bună ziua, lume dragă, la Iescoa! Bună ziua, lautari, cântători și voi jucători! Bună ziua, fiace și băiați!
frați ofertați, bună să vă fie inima, albă să vă fie fața. Gela inimă v-am dorit, tot cu bine m-am găsit. V-am dorit cu zâle frumoasă, dar voi să fiți cu noroc în casă. Cu noroc și cu mare sănătate să fiți în casă, cu copii mulți pe lângă masă. Cu copii și nepoți pe lângă masă, că atunci e mai frumos pe lume. Atunci se aud vorbe și glume bune. Cu Crișagul s-a chicit, prin gerechie, eu să vă spun, lume dragă, o bucurie. Norocul nu e cum vrem noi să-l avem. Gela Sfântul Dumnezeu i-a lăsat, cum o să-l petreșim? Năcazul și amarul, toți să-l uităm. Omenie și precinie să fășim. Bunătate la copii, ori să lăsăm. Bunătate în bucace. Voi feciță și copilaș, până să începeți mici cu păpușă și cu jucării să vă jucați. Să creșteți de drag în pace, fiace și băiați mari. Să vă muiți, să vă măritați, să vă însurați. La părinții voștri să vă lăbdați, că vreți să vă împreunați. Să vă împreunați, la lucru să lucrați, la vorbă să vă îngăduiți. Vorba să vă fie bună și dulce, dulce ca miarea, ca miarea de albină și zboară pe floricică din păgină în păgină, trece și prin grădină, dar inima să vă fie întotdeauna plină. Să fiți la lucru lucrători, la casă băutori, dar la bere câte câta ca mine și băuturi. Să vă dea Dumnezeu multă viață, puteare și sănătate. Să trăiți toți în pace, la casă să veți mare berechet și multe bucace. Aur în pungă, viață lungă, gloace să veți, nepoți de nepoți să creșteți. Răge Crișagul sta cu răchie și să vă văd la bine, întotdeauna cu crișajele și chilii bine. Beați lume dragă, acum, vin, pivă și răchie, tot la bine să ne fie. La mult ani să trăim, să trăim, să ne întâlnim, să ne glumim, să ne veselim și să nu mai îmbătrânim. Să ajuce, să ajuce, să nu scurce. Poștovanii prieteni, uvažena publiko, dragi gosti koji se sa strane došli, ljubazni domaćini, mili drage kolege umetnici, dobar dan i dobrodošli na šestu manifestaciju u Leskovu. Ovu sam zdravicu napisao i kazivao na vlaškom jeziku koji sam posvetio srpskome domaćinu, srpskoj porodici, ma gdje bili, ma koje vere, ma koje nacionalnosti. U to ime još jedan put, živeli, živela mila domovina Srbija, živeo srpski slobodarski narod, neka živi, neka traje manifestacija u Leskovu, sve dok je nas umetnika, dok je vas, dok je veka, dok je sveta. Živeli, dragi moji, a ja sa vama. Bio je to gospodin Vlasta, čuli ste šta imao da nam poruči, a ovu manifestaciju, kada je u pitanju program, otvorit će kulturno-umetničko društvo Leskovo iz Leskova. Oni su mlado društvo, osnovano 2018. godine i njihovo kulturno-umetničko društvo broji 20 članova. Danas će se predstaviti vlaškim kolom, pozdravite ih jednim gromoglasnim aplauzom i uživajte. Thank you.
bili su to naši domaćini, a sada nam na red dolazi kut Miroč sa Miroča, pa da kažemo nešto o njima i njihovom radu. Kud je osnovan 1971. godine na inicijativu mladih iz sela. Ime je dobilo po samoj planini Miroč. Cilj našeg kuda je da se sačuva i neguje folklorno-muzičko bogatstvo ovog kraja, da se čuvaju stari narodni običaj, stare gotovo zaboravljene pesme i igre. Za sebe kažu, učesnici smo mnogobrojnih manifestacija, smotri, susreta sela i učesnici smo homoljskih motiva. Osnivači smo manifestacije Jorgovan Fest Miroč, koja traje 30 godina, a 1998. godine dodeljen nam je turistički cvet od strane Turističkog saveza Srbije. Za danas su nam pripremili njihova dečija folklorna grupa, predstavit će se spletom srpskih i vlaških igara, igre sa Miroča, a tu su i naši instrumentalni solisti. Giletovo kolo čućemo, kao solista na fruli sviraće Dragiša Krstić, Miloš Ilić, solista na violini predstavit će nam se vlaškim kolom. Muzička pratnja, violina, frula i bubanj. Uživajte! Thank you.
Kult Poreč senior formiran je pre godinu i po dana. Broji 45 članova, a predstavit će se danas sa tri koreografije. Dve vlaške iz istočne Srbije i jednom igrom iz Šumadije. Sve to u koreografiji Gorana Rakića. Predstavit će nam se danas i vokalni solista Sibinka Janković, instrumentalni solista na harmonici Nenad Stojanović, a na fruli čućemo Jovu Radulovića. Dakle, Kut Poreč senior, Donji Milanovac, može još jedan aplauz za njih. Thank you.
raspevano, razigrano, kako je uvek na velikogospodinskom prelu i po selu ovde u Leskovu. A mi nastavljamo dalje. Sada nam na scenu dolazi KUD Jovica Janković Turku iz Manastirice. Oni o sebi kažu ovako. U cilju očuvanja tradicije u Manastirici je 1976. godine prvi put osnovano kulturno-umetničko društvo Vujica Milojević. Do promene naziva KUD-a u Jovica Janković Turku došlo je zbog ukazivanja posebnog poštovanja prema našem najpoznatijem violinisti sa ovih prostora, samoukom umetniku Jovicu Jankoviću, koji je bio jedan od najboljih violinista istočne Srbije i autor i pevač vlaških balada u kojima su opevani mnogi istorijski događaji. KUD broj oko 60 članova, a oni su nam za danas pripremili, njihova dečica predstavit će se igrama Vlaha Ungurjanka, omladinci će se predstaviti igrama Vlaha Karana, okolina Negotina, a čućemo i divnu Andrijanu Jovanović, raskošnog glasa. Pozdravite njih jednim gromoglasnim aplauzom.
Maicuță, nu
treabă, că mă doare inima mai Thank you.
današnji dan bio takmičarskog karaktera, naši učesnici takmičili su se u sportskim disciplinama i to bacanje potkovice, navlačenje štapa i skok u dalj iz mesta. Sada ćemo da nagradimo one najuspešnije, a pre toga ću zamoliti predsjednika mesne zajednice Leskovo, gospodina Dragana Jankovića, da mi se ovdje pridruži i da uruči diplome najboljim učesnicima. Dakle, uručit ćemo diplome za ove tri kategorije koje smo već rekli, bacanje potkovice, nadlačenje štapa i skok u dalj iz mesta. Pa da krenemo. Treće mesto u konkurenciji skok u dalj zauzeo je Miloš Pavlović, kut Miroč. Molimo samo one koji su osvojili mesta da dođu ovde da im gospodin Dragan Janković uruči medalje i diplome. Drugo mesto osvojila je Nevenka Ivanović iz udruženja žena Ćovinke. Da li nam je tu Nevenka? Evo je, ide. I prvo mesto osvojio je David Dimitrijević, kut Gornjane. E, sada dolazimo do nadvlačenja štapa. U ovoj konkurenciji treće mesto osvojila je ponovo Nevenka Ivanović, udruženje žena Ćovinke. Drugo mesto osvojio je Ivan Milošević, kut Leskovo. Dakle, drugo mesto za domaćina. I prvo mesto u ovoj konkurenciji osvaja Zoran Urzikić, udruženje Jagnjilo. Idemo do kategorije bacanje potkovice. U ovoj kategoriji treće mesto osvaja Radinka Paunović, udruženje Jagnjilo. Drugo mesto, diplomu i medalju u konkurenciji bacanje potkovice osvojio je Nikola Janković, kut Leskovo. Aplauz za ovog momka, da. I prvo mesto osvaja Sandra Bogdanović, Homoljsko Vreteno. Sada dolazimo do prva tri mesta u konkurenciji Predenje. U ovoj konkurenciji treće mesto osvojila je Marija Žiljanović. Dakle, Marija Živanović, treće mesto u Predenju. Molim
molimo za jedan aplauz za ovu damu. Drugo mesto u predenju, diplomu i medalju osvaja Sibinka Petrović. Definitivno najveštije ruke kada je predenje u pitanju. Prvo mesto, diploma i medalja ide u ruke Ljubici Abdulić. Bravo, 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 sve čestitke. Sada polako dolazimo do kategorije pletenje. Ovde imamo dva treća mesta, dakle treće mesto u pletenju osvojila je Ljiljana Stojanović. A takođe i Milijada Milić. Dakle, dva treća mesta, Ljiljana Stojanović i Milijada Milić. Predne ruke žena žiriju su zadale dosta muka. Kad je drugo mesto u pitanju, takođe imamo dva mesta. Dakle, drugo mesto u pletenju osvojila je Borica Zrnkarević. A takođe i Ljubinka Martinović. Dakle, molimo i njih da dođu i preuzmu diplome i medalje. Dakle, drugo mesto je osvojila i Ljubinka Martinović. Molimo i nju da dođe i preuzme diplomu i medalju. Da li nam je tu Ljubinka? Najveštije ruke u pletenju ima Marica Tauz. Dakle, molim vas jedan gromoglasan aplauz za Maricu Tauz, koja je osvojila prvo mesto u pletenju. Sada
imali smo i konkurenciju najlepši štand. Ovde je treće mesto, dakle treće mesto za najbolji štand osvojilo je udruženje Ćovdinke iz Ćovdina. Molimo njihovu predstavnicu da dođe na scenu. A diplomu za drugi najbolji štand osvaja udruženje Nezaborav iz Laznice. Najbolji štand na ovom prelu i po selu imao je štand Češljevo barke iz Češljeve bare. Molim vas jedan aplauz i za njih. Dakle, prvo mesto nije mala stvar. Polako pomeriti ovde da se svi nagrađeni takmičari slikaju još jednom, ali zato ću iskoristiti priliku da kažem našim misicama da se polako pripreme, jer ćemo danas izabrati najlepšu devojku ovog šestog po redu gospodinskog prela i posela u Leskovu. Imamo 9 devojaka koja će se takmičiti u konkurenciji najlepša devojka. One će nositi svoje redne brojeve i sada će ovde prodefilovati. Ja ću čitati njihova imena i mesta odakle one dolaze. Samo da vidim da li su devojke spremne. Jesu. Ajmo pozdravimo aplauzom Milicu Martinović, Miroč. Devojka sa rednim brojem 1. Broj 2 nosi devojka koja se zove Iva Mladenović i iz Leskova je. Aplauz za Ivu. Bravo, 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 tako se to radi. Broj 3. Danijela Milošević Gornjane. Da čujemo aplauz za nju. Dalje, broj 4, iz Klokočevca nam dolazi Andreja Novičić. Može, može, aplauz za, dakle, to je devojka sa rednim brojem 4, Andreja Novičić. A broj 5 u rukama drži devojka koja se zove Nikolina Milošević i dolazi iz Jasikova. Iz Donjeg Milanovca nam dolazi devojka koja u rukama drži broj 6, a ona je Radulović Svetlana. Broj 7, Anita Paunović, Manastirica. Broj 8 u rukama drži Anđela Novaković iz Topolnice. A Anđela ovde ima brojne navijače, reklo bi se. I
srednja devojka koja će prošetati ovde dolazi iz Vlaova, a ona se zove Nikolajević Teodora. Dakle, to je svih 9 devojaka koje će se takmičiti u konkurenciji najlepša devojka Gospojinskog prela i posela Leskovo 2024. godine. Vidite kako su one sve lepe, mlade, nasmejane i ono što je najbitnije, one čuvaju i neguju tradiciju zato su sve danas u narodnoj nošnji. Devojke, možete da napravite još jedan krug, a vi da ih nagradite naravno aplauzom.